ماء العين خذ ماء العين خذ ماء العين لها حبرا واجعل أجفاني واجعل أجفاني. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يومه. Hvala Allah subhanahu wa ta'ala na njegovim blagodatima, donosimo salavat i salam na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu porodicu, njegovu ashabe, na sve koji ga slijede do sudnjega dana. Ovo je negdje naše 10. otprilike, 11. jel dobro? Včera smo također pripremili nekoliko predznaka na prvom mjestu. Ono što Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje jeste izbjegavanje da ljudi predvode namaz kao imami. Znači ljudi izbjegavati da predvode namaz kao imami. Ljudi uče ili jeli, ne znaju ono što su naučili ili nisu dobro naučili pa su neznalice, ne znaju fik, tako dalje, ne znaju propisa pa se nečkaju da stanu pred džemat, tako. Muslimani već s godinama, 20-30 godina, međutim nije spreman da predvodi namaz. Hadis koji je Ebu Davuda, od Seleme bint Horda, kaže od predznaka sudnjega dana, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže od predznaka sudnjeg dana je da će ljudi nečkati se da budu imami, da predvodi namaz. I kada stanu namaz, neće naći nikoga da im predvodi, namaz. Kao kaže Abdullah ibn Amr, doći će vrijeme kada će se ljudi okupiti da klanjaju namaz, a neće niko imati da im bude, ima. Stanu u safu, okreću se i niko nema, jeli? To se rijetko danas događa. Hvala vam, stanu ima danas dosta i uleme, i dosta učeni ljudi, i daja, i oni, jeli, onaj, koji su nešto naučili. Tako da se rijetko danas može desiti u svijetu, da se posafuje ljude, da se onda neko okrene da kaže nema niko da klanja. Možda nema, jeli, stalni imam ili onako ga mijenja, ali će ljudi. Zna se jest da je rijetko, ali zna se desiti kada je pitanje džume. Znači, rijetko će ko od običnog, a dobro, svi smo mi obični, na rijetko od običnog naroda ustati pa da održi hudbu, jel tako? Nije došao zato, ne znam, zna se dogoditi. I onda kažu, okriću se ko će, ja sam zatrfio jednom na jednom mjestu. Hođa nije došao, i desno, lijevo, sad će se okrenuti, jeli, nije se držala hudba, nije se klanjala džuma, klanjalo se podni. Na to smo govorili, kad se kod nas klanja podni, što klanja i podni? Znači, onda kod nas se podni klanja uz džumu, tako? A što zašto se klanja? Ako ne bude primjena džuma, da se podni primjena. Ako ne bude primjena, danas nema, da bi se odredio, pa nema ovo nikakvog dokaza, niti podloge, jel? Ako ne bude primjena džuma, biće primljen podni. Dobro, šta ako ne bude ni podni? Kada to imaju sunneti. Sunnet. Dobro. Odlaskom hilafeta, znači kada je započela da klanjaju ljudi podni sa džumom? Ahir, zuhri i tako dalje. Drugi moj namaz je zuhr. Podni. Kada nema hilafeta, a halifa je taj koji, i imam je taj koji će odrediti ko će biti namjesnik, ko će biti hatib, ko će biti imam u mesdžidima i tako dalje. Halifa je taj koji drži. Pošto nema njega, nema ko ni odred. Dok nije određen, pitanje je i ispravnosti. Jel? I onda kaže, a mi klanat još
Ono klanjati podni uz džumu, da ako slučajno ne bude džuma primljena, imamo podni. To oko ja moj komšija, došao na autobusku stanicu i kaže dajte mi dvije karte. Stalo se u biletan u red. Možeš kupiti samo jednu. Znači oni kuže su bile, ne da ona što radi tamo u biletan, možeš samo kupiti sam sebi, a ne možeš kupiti nikom drugom. Nek svak stanje sebi u red. Kaže daj mi dvije. Kaže zašto? Kaže ako izgubim jednu. A drugo kaže ako izgubiš obe dvije. E imam, kaže mjesečnu ja. E imam mjesečnu džepu. To je taj, to je, jel? Znači dajem za svaki slučaj. Znači nemamo potpore, jel tako, da ljudi onaj, da čini ovo i tako dalje. Pa mislim da se klanja džuma da neko izašao, proučio samo hudbu, da je proučio zala Allah Dželešanu i salatu poslanika sala Allah, sa vremena džuma je bila potpunjena, jel tako, i da klanja kao što klanja bilo koja druga dva rekata kad klanja podne zuhra, da prouči bilo šta. A eto, hvala Allah Dželešanu, kažemo, još nije došlo ovo vrijeme, ali eto, opet vidimo da će to u umetu događati i zna se nekada već, kažemo, dogoditi ili se dogoditi. Ono što Allah poslanik sam se spominje sljedeće je što je učenje Kur'ana za pare. Učenje Kur'ana za pare. Učenje Kur'ana je jedan od najboljih ibadeta, jel tako? Reći da je najbolji i da je obaveza tako dalje, bez, jest obaveza zato što namaz nijedan ispravan, nije nijedan namaz ispravan bez Kur'ana, jel tako? Znači obavezno učiti Kur'an. Dva namaza, nećemo sad o tome govoriti. Ali kažemo jedan od najboljih ibadeta, jel tako? Iako nije, jel tako, kapak svi ibadeta i najbolji ibadeta. Međutim, danas se od prije se proširilo i danas to traje i trajeće doslovno dana da ljudi uzmaju pare zbog učenja Kur'ana. Ne misli se da uči rukiju, pa da možda zato što je neko izliječio no, rukijom ili nešto tako, pa je uzeo zato pare, nećemo o tome govoriti. Ne govorimo o onome što bi danas vidio na televiziji, na radiju, na internetu, da ljudi učeno zato dobiju pare. Hadis koji imamo Ahmeda od Imran ibn Husayna, da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da je, kaže, Imran ibn Husayn jednom prošao pored jedne grupe ljudi i jedan čovjek im je učio Kur'an. Zastao je slušao kada je završio učenje, kada je rekao je sada, ajmo sada opet van kisi. Je li tako? Kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun, šta je ovo? Kaže, zaista sam čuo Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao kaže, ko uči Kur'an, neka traži nagradu od Allaha dželešanu. Kaže, a doći će vrijeme kada će ljudi učiti Kur'an i tražiti da im se plati. Traži da im se plati. U hadisu kod Ebu Dauda, od Džabera ibn Abdullaha, kaže, mi smo sjedli u jednom halki, kaže, došao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, mi učimo Kur'an. Pa kaže, učite, znači učite Kur'an za svako učenje je dobro. I svako učenje je hajrijel, ali kaže, doći će vrijeme kada će ga ljudi učiti s pažnjom kao što se reda porculan ili kristalne čaše, posuđe, tako će ga učiti. Kaže, žurit će, a neće kasniti. Još to kaže, žurit će, da im se da nagrada za to učenje, a neće ga ostaviti da im se da nagrada na sudnjeme dana. Danas zaista kad pogledate tako način na koji određeni učači uči, to je počelo još možda u Andalusu ili na drugim mjestima, još imam Ahmed govori o tom učenju, naravno što je poznato danas u Egiptu, jel tako ono učenje Kur'ana, notovanje, pa digne tom, pa ga spusti, pa tako. Jedno zato uzmaju šta? Uzmaju za to pare. Uleme govorila, znači u Egiptu ako hoćeš da budeš poznat nekakav učenjak, treba, kaže da je čak Umu Kulsum bila, a tako je Umu Kulsum? Čerka poslanika. Danas u Egiptu, Umu Kulsum poznata pjevačica u Egiptu.
Znači mu Kulsum koja je bila poznata pjevačica, koja dobro zna do, re, mi, fa, sola, si, do. I onda moraš po mekamatim da učiš Kur'an. Lema je govorila da li je haram, da li nije haram. Stojimo uz ulemu, Allah je najbolje da je haram ući na taj način Kur'an. A mnogi govore da je pokuđeno, ono što danas slušamo, da ne spominjamo sad imene, određeni karija koji su itekako narodi prihvataju, ali tako. Ali eto, ulema je govorila o tome i ono što najmanje rekla jeste da je pokuđena, a mnogi su govorili da je haram na taj način učiti Kur'an. No, kako uči Abdul Basta, Abdul Samir i tako dalje, znate već kako uči, kad digne spusti. Ona verzija njegova. Verzija, tako. I svi imate dosta učača koji danas imate takmičenje u mekamatima, znači koje to se zove učenje po notama, znači oni moraju čak da uče i do re, mi, fa, sola, si, do, da zna kad će digne, kad će spustiti glas i tako dalje. I danas imamo, videli ste uz filharmonije, se uči i lahije, i Kur'an, uz dirigente, tako da to uzeo toliko mlad da znam uči Kur'an uz bečki onaj kako zove Sipohamon. Ma ja poznati bečki narkosa poznati, al tako videli ste naše poznate učače iz Bosne koji uče ezan uz i koji uči on operu kad su pitanju islamski ili onaj mi smo to zati ibadetom ili stvari i tako dalje. Allah što najbolje zna. Pa ne fali nam toga ako što ne fali ni drugi stvari. Ono što ovaj poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje, jeste pojava gojaznosti kod ljudi. Znači ljudi bit, što kažu kod nas, šta? Gojaz. Maš. Znači ljudi bit gojaz. Fali li toga danas? Viška ima. Znači jedna od najvećih problema zapada i prilazi polako i na istok jeste baš gojaznost. Način ishrane danas, znači šta ljudi danas jedu i kako jedu, ja vjerujem da ne znam ni oni koji pravi hranu. Šta se ima u pašteti, šta se ima u salami, šta se ima u hamburgeru. Znači oni sami nekada dobiju meso gotovo i samo ga oni peku i ore, od čega je napravljeno niko na zemlji ne zna. Uglavnom su to nekakve masne, nekakvi otpadci, nekakvi crijeva, nekakvi repovi, nekakvi papci i tako dalje. Onaj, plus adeti, plus stvar drugi, jel tako, koje ljudima povećaju holesterol, povećavaju šećer, povećavaju, ne znam, Allah više najbolje zna. Od gojaznosti dolazi druge bolesti, povećanje, jel tako, holesterola, povećanje, ljudi će dobiti šećer od toga i tako dalje. Jer smo samo kad uzmijete Saudijsku Arabiju, jer je već, kažemo, sa istu sa zapada, zapad vodi veliku borbu protiv gojaznosti, ili tako? Niki dan prikazujemo čovjeka kada smo htjeli da ga perišu, nisu mogli, nego su morali srušiti dio kući, pa su došli sa njim viljuškarom da ga nesu. Treba 350 kila iznijeti, a širok 2 metra. Znači nije mogao tako, isto neka žena i tako dalje. Ne, na zapad, negdje, ne znam. Ima, znači ima oni koji su, vjerovatno se ne vidi na kameri koliko sam štirio ruku. Preko put, on je bio. Pa jeste oko 400 kila i tako dalje. I treba to da je li onaj, da se pokrini. Svaki treći, a skoro polovina, Saudijaca ima šećer. Znači ako uzmimo da ima 30 miliona, skoro 15 miliona Saudijaca ima bolesni su od šećera. Je li to malo ili nije? Puno. Jer na način života i ljudi ne prate kako danas živi. Pazi, oni su, imamo ljudi koji žive u gradu, koji su haustorčani, ja ih zovem haustorčani, ne znam, ljuti li se. Haustorče. Znači, on ne zna drugačije živjeti, to hajde nekako možemo razumjeti. Imao sad se raju koji živi negdje tu, na dolaz smanut, rodio se u zgradi i već živi 20 godina u zgradi, on ne zna ni za pčelu, on ne zna ni za koku, ni za ovcu, on ne zna ni, on ne bi, kad bi on volio umrt, nek da uzme motiku u ruke. A pogledajte samo koliko je Bosni
zarasla. Koliko je Bosna zarasla? I kaže, nema posla, ima posla, samo neće ljudi da radi. Bosna bez posla, ne ima posla. Ima posla. Koliko je tona, hiljada tona jabuke propala? Znači, da se uzela pomalo se isto. Sve se to ručno nekad radilo, ne treba ni struja, ne treba ništa za to. Znači, drveni oni čekić, bio drveni čekić, a neka bila na daska, pa se izudaraju one jabuke po glavi, pa imaju one drvene, su bila torku ili one žječke, nisu bila ništa železa nije bilo, sve drveta bilo. I onda kazan su bili, kako su bili na vatru, i ispećeš, napćiniš suvuka i ispećeš pekmeza. Ne, on volio ti isplati 15 maraka, litar pekmeza, onda ga razumiješ, šta ja znam, nego da. I onda kaže, ja bolestan, ja ovako, ja onako. I onda ode, pojede hamburger, pojede časburger, pojede, ne znam še kakvi naziva ima. Svakako da mora biti bolestan, da se mora širiti. Jel' tako? Ne može gore, hormoni su, jel' tako, zahvaćaju, doživjeli svoj vijek, i onda ide u stranu. Onda ide u stranu. Zato kaže Allah poslanik sa naselema od Imra ibn Huseina, hadis je kod Buhari, jel' tako? U hadijskom se govori da Hajrul Kurun Karni i o ljudi od koji su tali govori da je najbolja generacija, moja generacija, nakon to govori da će ljudi sami tražiti da se doći, neće na to tražiti i na kraju kaže i pojavit će se gojaznost među ljudima. Pojavit će se gojaznost među ljudima. Ne, znači, gdje god danas maknite, i veliko i malo, i pametno, i nepismeno, i pismeno, ne znaš kako bi ne. Znači, doručak mu je Pepsi i čips. Samo Allah zna, mi nismo tako doručkovali. Znači, generacija do rata i uz rat nismo doručkovali. Počela je malo posle rata. Znači, kako će ta generacija, znači, kad bude imala 40-50 godina, kako će se oni bolesti imati, šta će imati, to niko još ne zna. To se još ne zna kako će biti. Jer nema niko sada 40 godina da je doručak mu bio Pepsi i čips. Nema ga, ne hoda zemlju. To je tek nešto novo. I sad ovak djeca, prvi, drugi razred, treći, što su peti, i to jutro, lana, niko jutro minus, ono, kada je bilo prošle sedmice, minus 3-5 bilo Sarajevo, ide on, otvorio Pepsi i čips i jede puta. U 7 sati ujutro. Gdje će on stići? I šta će biti sa njim? To još vidjet ćemo šta će biti u budućnosti. Jel' tako? Plus da mi znamo čega je ulje, koliko je ispečeno, jel' tako, čip, na njemu puta, jel' tako, govorimo o ovim paštetama, hrenovkama i tako dalje. Žene sada, koji druge žene, ali dok se porodi, ona je nekakva, ne može ih poznati. Udala se kod cura, lijepa je koliko je bila lijepa, dok se porodi, što nije ta žena. Ili ako drugo, to više nije, ne možeš poznati tu ni ženu ni čovjeka. Zašto? Pa priješnje žene su radile prije i jela su zdravu hranu, primjer. Sve je zdravo bila, zdravo. Radila malo fizički, zdrava hrana bila, jedno dijete, dva, tri, pet, deset. Bilo je problema, ali tako? Ali svi su uvijek su žene mnogo rađe. Danas, kada je zašto ove sad ženice mlace, a kad bi htjela, ona ne može. Ona je odrasla na pašteti, ona samo paštetuje hrenovku, U tu nema ništa, nikakvi nema tu. I nikakvi, ni vitamina, ni energije, ni ničega nema. I od čega će ona biti jako, od čega će ona ponositi teret, jel tako, trudova i trudove i tako dalje. Ona mora biti slomljena. Da vam sada što pomogne i uputi napraviti. Sljedeće što Allah poslanih sa vas spominje jeste da će jaki tlačiti slabijeg. Da će jači tlačiti slabijeg. Ima hadis kod imama Ahmeda do Ajše radijallahu ta'ala anha. Kad je došao Allah poslanih sa vas sveme, pa je rekao tvoj narod će prvi umrijeti za poslije mene. Kaže, vreba i smrt, a zavide jedni drugima. Vreba i smrt, a zavide jedni drugima. Pa kaže Ajša, šta će biti, kako će biti nakon toga Allah poslaniće? Kaže, bit će kao skakavci. Kaže, jači će jesti slabijeg,
sve dok ne zadesi ili dok se ne desi sudnji dan. Isto kao i druge stvari. Fali li nam danas da slabiji jedi jači, ne fali ili obratno? Obratno. Obratno. Bilo da je u politici, bilo da je u trgovini, bilo da je na ulici, bilo gdje. Šta god da uzmiš. Poslanik se kaže jest, da će oni jest jedan drugi, jel tako? Onaj ko jači pojede, jel tako? Kao što živi u divljeni ljudi. Opstanak, vidio se. Ovo, ono, tako dalje. Ili ne ribe male, ona pojede malu ribu, ona veća, dok ne dođe na kraj, ona je... Ajko, sve po unutra u novi ribi, pije tri vajma. I danas trgovina, veliki trgovci, znači, ubiše male trgovci, pojedoši ih. Ne mogu opstati. Ne isplati mi se rati, jer oni već imaju milijone i milijarde kosebe i njemu da bi tebe uništio, nije ništa dati. Potroši milijon, dva, tri, pet, samo da tebe ne ima na sebi. U politici, ali tako, jače države, uništište slabije, tako dalje, političar, jače stranke, uništište slabije stranke, tako to vidi. Poslani sam vas spominio ovoj fitni u smutnji, jel tako da će doći vrijeme i evo došlo je, vidimo, toga nam ne fali, da jači zaista jedu i tlači oni koji su tu slabi. Da nas ono što nam pomogne puti. Poslani sam vas spominje i za postojanje suđenja po onome što Allah Lešanu objavio. Ebu Umame al-Bahili, hadis koji imam Ahmada kaže, zaista će se otkidati od dini Islama, kad je dio po dio, jeli? I kad god jedan dio bude otkinut od Islama, ljudi će gledati da otkinu drugi dio od Islama, na tako onome što je ostalo. Tako, kaže, i prvo što će nestati, znači prvi dio od Islama koji će biti otkinut, koji će ljudi pojesti, otrgnuti, jeste kada je suđenje po onome što Allah Lešanu objavio, a zadnje je namaz, a posljednje je namaz. Fali li nam toga danas? Ne fali. Kako Allah Lešanu, koji način Allah Lešanu prikazio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem ove događaje mi tu? Ne znam, ali Allah što prikazao poslaniku sam sve što će se dogoditi do sudnjeg dana. Sve događaje. U kojem obimu nije uopšte bitno. Ali ima da je poslanik za sam u svaku takvu poru života, u svaku bitnu stvar ušao i bilo mu je to prikazano i predodređeno i danas je o tome obavijestio. Da ne govorimo mi o nevjerničkim državama, tako, po kojima nema ništa, kojima nema ništa kada pitanje šarijata. Govorimo o islamskim državama, jel tako, od kada su pošli polako da gube teritorije, da gube države i mijenjalo se tako i šarijat. Tako. Možda je u nekim državama ostalo nešto kada pitanju bračno pravo ili nasljedno pravo, nekako se drže nešto po svijetu, što se tiče tu i svi drugi stvari, nema ni blizu onaj da se nešto govori o šarijetu i drugim stvarima. Što se tiče propisa, jeli, da li onaj ko sudi po nečemu što nije Allah Lešanu obznanio i objavio, kako pitam šarijat, nevjernik, nije nevjernik, to se radi iz koja vlast. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ Allah Lešanu kaže, nema mjesto kafirun, kaže zalimun, kaže fasikun, tako dalje. A uglavnom, jeli, nije mjesto ovdje da to spominjemo. Jesu li kafir, jesu li nevjernici, jesu li zalim, jesu li zulumčar, jesu li zavisno od toga na kojem su položaju, što radi, koliko mijenjaju od. Od šarijata, nekada će biti nevjernici, nekada će biti zulumčar, nekada će biti po jednom životu nešto preskoče, bit će grešnici, veliki i tako dalje. Znači nisu uvijek svi na istoj dreći. Jel tako, nisu isto oni koji propisuju zakon i oni koji provode i oni koji dio propišu, oni koji dio zavisno, jel tako, koliko će ih grijeti, koliko će biti u nevjerstvu ili griješenju, tako dalje. Allah što je najbolje zna. Još jedna stvar, Allah poslanica, Allah spominje, a to je smutnja koja će obuhatiti, kada je sve Arape. Fitna,
to je smutnja koja će obuhvatiti sve Arape. Hadis kod imama Ahmeda i drugi Abu Dauda, Tirmizija i Mađi, od Abdullaha ibn Amra, kaže, desit će se smutnja, znači presudnji dan, desit će se smutnja koja će obuhvatiti sve Arape. A kaže, njihove ubice će svi završiti u vatri. Jezik će u toj smutnji biti oštriji, biti objasniji od sablji. Na ovaj, zovu ga Daja, ali s njim zove Imran. Kako je zove? Sejna. Da, isto Imran. Imran, Sejna. Ovo je od glavne Amra, ali postoje malo zbog ova hadisa, svojim hadisom, ovaj hadis čini se spominju, i najave prije na manu svijeta godina da je on govorio da će to što se nas događa, da će on, da će se to dogoditi. I on rekao, naravno 10 godina će se desiti fitna među Arapima i kako je krenulo, onda je on postao malo popularan, jer kaže islamski vidovnjak, tako da. Svi naši vidovnjaci nemaju sa islamom ništa, daleko su od islama, ne mogu oni vidjeti ništa, vaš ne da nikome da vidi ništa u budućnost, ni jednu sekundu. Kako ćeš ti vidjeti 10 godina ili Nostradamus, kako se zove? Nostradamus, da vidi 100 godina, tako dalje. Onaj, šta su oni mogli od toga da vidi, kako smo mogli da pretpostavi, danas je našlo mi u knjigama da će ovako, da će onako, međutim, kažemo, to je nemoguće da se desi, jer niko ne zna šta će se desiti ni jednu sekundu nakon ovoga, ni minuta, kamo nakon 100 godina. I ove stvari koje Allah poslanik sam spominje, ne spominje i nikad, vidimo, nema, nikad nije spomenuo godinu. Desit će se presunji dan, nakon vas, prije sunje dana, od znakova, od preznaka i tako dalje. Uvijek je često godina dosta se dogodilo i događa se još uvijek. Je li tako? Ali kaže, u narednih 5 godina, narednih 10 godina, to je vrlo, vrlo, vrlo teško, da to danas neko bez objave kaže, danas više nema, ne dolazi nikom objava. U duši ima neki koji tvrde da dolazi. Pa govori ovdje poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, da će, iako u hadisa ima govora o njegovoj ispravnosti, ali kada u pitanju stvarnost, kada u pitanju vaka, jel tako, mi vidimo da zaista skoro svi Arapi su danas u fitni, u smutni, u neredu, a malo pojednija ostao da, jel tako, da nije obuhvaćen ovim što je obuhvaćen. I ovo što se danas događa preko televizije, preko radije, preko, jel tako, sredstava informisanja, kada u pitanju jezik, u pitanju halem i tako dalje, kao kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to će biti oštriji, opasniji od same sablji. Jedna sablja uopće jednog čovjeka, je tako, ili dvojicu, petorcu. Međutim, kad on nama pusti tamo da se dešava ovo, da ne dešava ono, onda on nas obrlati, je tako, milione svojom nekakvom informacijom da je tako, u stvari nije tako, ili da je laž, bez obzira šta je skriljivo, je tako, milioni ljudi prihvate jednog novinara, jednog lažnjaka, jednog, jel tako, ona nevjernika, informaciju je to tako, a to mu za uopšte nije ni blizu toga. Pa je zaista nekada jezik oštriji, opasniji od sablji. I da ste u ovo vrijeme, jel tako, kad se desi, evo, mora biti fitna, sad se uvlače i Turci, ovaj problem, uvlače se i Perzijanci, uvlače se i Kinezi, svi će biti uvučeni u Sarapima. A poslanik sam spominje posebno Arape. Ima ne počeo iz Medine, počeo će opet iz Medine, oko Medine i Mekije se sve vrti, bilo to nama drago ili to nama ne bilo drago. Je li tako? Poslanicu, oni koji se spominju, većina bili na arapskom poluostrvu. Da li je bilo poslanika po Americi, po Sibiru, po Bosni, mi to nemamo informaciju o tome. Ako uzmimo da svi narodi imali poslanike, onda je vjerovatno što su možda nekad poslanici bili na ovim prostorima i na, ne znam, Machu Picchu i na drugim stvarima, ali Allah najbolje zna ko je njih pozdravio i kako u to vrijeme bilo. Jel' tako? Ali živjet u rahatluku i živjet u blagodatnoj sigurnosti je velika, velika stvar. Kao kaže Allah poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ko osvani da je siguran za sebe i za svoju familiju. Ne boli ga ništa, zdravlje, i ima jest taj dan.
Kaže, ima toliku blagodat kao da mu je da cijeli dunjak. E sad, ko može dići ruku od muslimana danas na zemlji da kaže, ja sam siguran. Znači, evo sad krenem odavde. Iz ove kuće i iz ove prostorija i od ovog mesečeda i od naše Bosne. A da kažemo, mi smo ovdje u sigurni, 100% ni Srbi, ni Hrvati, ni drugi nam ne misli na zlo. I ne planiraju ništa, nikad, naravno hiljada godina da sad nema uradi. Možemo li? Možemo. Od sigurnosti, od fitne nerada, koliko ima sada da mogu reći, mene žena 100% sluša. Samo moja djeca, sve pece imaju najbolji u školu. Koliko može? Koliko ljudi možda danas koji imaju možda mlađa raja, je li tako? Da uzmimo sada nekakvu srednju dobu, 35, 40 godina, nešto, ne znam. Da kaže, nikad me ništa do sad nije za bolonica kad bolestno bio. Ostalo još možda onda ima se malo više, jest zimnica došla pa se nakupila malo više. Pekmeza i krumpira, napunio se rovi, je li tako? Ali poslani se vas to spaja sve u jedno. I vrlo je teško da naiđeš na muslimana koji kaže da je siguran 100%, da je zdrav, da nema nikakvih problema. A koliko dunjalu košta? Mala cijena dunjalu. Mislim, ono što, možda neko zemlja, što ja znam, kaže da unutar, ono je unutra u zemlji, ona usijana, da unutra ima toliko zlata i platine i ne znam šta se nije, da je tu, da su tu ogromne količine toga. Je li tako? Znači, nećemo dirati u to. Samo ovo što ljudi danas imaju od nekretina, od para, od... Plavo košta, ali... Ja se zamislim da je čovjek siguran. I da nije bolestan. I da ga sluša žena, da ga sluša i djeca. Koliko bi dao novaca za to? Dao milijarde i milijarde. Ali nema. Ne može se to kupiti u nju, ali taj rahatluk, jedno što ljudi nosi od težine u duši, tjeskobi u duši, to se ne možeš kupiti. Osnovno te Allah Dželešanu omogući da tako ti se osjećaš. I to je, pazite, među muslimanom, šta mislite kako je kad ljudi čine nevjerstvo, kufr, širk, zinaluče, piju, kradu, lupovlu, kamata. Allah Dželešanu ne da da takvi ljudi budu, nemoguće da takvi ljudi budu u rahatluku. I ako nema fino izgleda, tako odaju oni to, piju, pjevaju, igraju, igrači, melandino, melandino. Ti bi rekao, a, veselim se tamo dobit će 10 miliona što je dao Bog. Nema rahatluka. To samo trenuci u kojima on ispolji nekakvu, dere se nešto, a, evo mene, međutim, to vrlo kratko traje. Zato je dunja metan gurur. Lažno ne slađe. Zašto lažno? Zato što je kratko. I zato što ćete prevar na kraj da zbog to kratko, kratko je i na samoj zemlji je kratko, to traje trenucima na zemlji, minutama i satima. I kratko je, gledajući na ono što čeka tamo tvojih 20-30 godina, koje uživaš s pravdješnjošću, je također kratko. I zato je varljivo. Zato je, ono, zato je prevara to. Je. A ljudi to ne mogu da ne mogu da dokuće. Na slavno što mi pomogne u puti. Pomogne naše braće muslimane u Egiptu, u Siriji, u Palestini. إلى درجة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة